Asocijacija za umjetničku fotografiju Bosne i Hercegovine ove srijede u galeriji Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona u Tuzli organizuje otvaranje izložbe Bosansko-Hercegovačke fotografije Foto Bih Tuzla 2023. Na izložbi će se najboljim radovima predstaviti 53 autora iz Fotokino kluba Trebinje, Fotokino kluba Tuzla, Fotokluba Fot Travnik, Fotovideo kluba Walter Sarajevo i Univerzitetskog fotokino kluba Banja Luka. Ovo je ujedno aktivnost kojom Bosanski kulturni centar Tuzla počinje realizaciju programskih aktivnosti u novoj sezoni. Nedim Čudić, stručni saradnik za odnose s javnošću BKC-a Tuzla. U ovom mjesecu nas očekuje zaista mnogo događaja, pokušali smo napraviti takav program da bude za svakog ponešto. Imat ćemo tri izložbe, prvom počinjemo večeras, to je u pitanju izložba Asocijacije umjetničke fotografije Bosne i Hercegovine koja će biti postavljena do 12. septembra kada nam dolazi nova izložba gospodina Nijaza Omirovića koji će svoj rad, 40-godišnji, radi se o akademskom slikaru i publicisti, predstaviti kroz jednu umjetničko veče koje je od tog 12. septembra. Do kraja mjeseca ćemo imati i predstavljanje aktivnosti kada su u pitanju udruženje Slovenaca u Bosni i Hercegovini, tačnije u gradu Tuzli. Oni će predstaviti svoju retrospektivu do sadašnjeg održavanja slikarske kolonije Slovenci u Tuzli i imat će jedan dokumentarni film koji prikazuje njihov rad u proteklom periodu. Jedna od aktivnosti koju će realizovati u ovom periodu je i predstava Balkanski kvadrat kredom koju organizuje Alteatar Sarajevo. Nakon predstave planiran je koncert grupe Neša Gali Akustik Duo koji je zakazan za 30. septembar. Septembar završavamo koncertom grupe Neša Galija, radi se o Akustik Duo, frontmena nekadašnje grupe Galija, evo zaista događaj koji već sada privlači pažnju i mislim da će biti sala ispunjena do posljednjeg mjesta. Već u oktobru imamo naša tri tradicionalna događaja, radi se o danima europskog nasljeđa, danima audiovizualnog nasljeđa i umjetnosti i međunarodnom bijenalu minijature koje je evo, brand Bosanskog kulturnog centra s kojim se zaista ponosimo, koji već održavamo 24 godine i koji ove godine bi u suštini trebao biti najbolji do sada s obzirom na broj učesnika koji se prijavljuje i na ono što se očekuje u okviru same manifestacije. U septembru će biti realizovani programi kojima će biti ozvaničena saradnja pozorišta Mladi Tuzla i udruženja Mladi Tuzle, a koji će u narednom periodu sa Bosansko-kulturnim centrom Tuzlanskog kantona Tuzla realizovati brojne koprodukcijske projekte. Također će biti ozvaničeno i potpisivanje ugovora o saradnji sa partnerima koji su odabrani u okviru BKC-ovog javnog poziva za saradnju, a na koji se prijavio veliki broj zainteresovanih.